25. novembra. O-kanal. Gledaj i uživaj. Vlada Tuzlanskog kantona prezentirala je rezultate rada nakon prvih 100 dana od preuzimanja mandata. Premijer kaže da je zadovoljan velikim brojem projekata koji se odnose na privredu, socijalno zbrinjavanje, ali i saradnju sa višim nivoima vlasti. Prvo se premijer zahvalio medijima i onima što kaže pišu hvalospjeve, ali i onima koji kritikuju. Želio bih da nastavimo jednu pozitivnu saradnju uz pozitivnu kritiku. Nakon toga 45 minuta obrazlagao je urađeno za proteklih 100 dana. Riješeno je pitanje roditeljske kuće za djecu oboljelu od raka. Napravljen je pomak u rješavanju problema Centra za autizam. Izdvojeno je 1,7 miliona maraka za poticaje privredi. Spriječeno je potpuno preuzimanje gikila od indijskih investitora. Samo reakcijom ove vlade je zaustavljeno da taj gikil potpuno propadne. Nakon elaborata došla su na red pitanja. Novinare je zanimalo zašto u vladi nema predstavnika hrvatskog naroda. Nisam zadovoljan što nema predstavnika Hrvata, ali kroz neke druge institucije mi pokušavamo da zastupljenost Hrvata bude adekvatna popisu. Vlada Tuzlanskog kantona nije prihvatila izvještaje o radu 16 javnih preduzeća. Većina direktora dolazi iz stranaka koje ne čine vladajuću koaliciju, a premijer je najavio smjene. Građane smo pitali znaju li ko je kantonalni premijer i jesu li zadovoljni radom vlade. Koliko znam, Tulumović, ljekar je sa Gradine. Znam da nije istužili, niti znam za njega. Ovi stariji, recimo, koliko njih ima, već u penziji, a tamo sjede. Šta oni rade tamo? Pomaci imaju u odnosu na raniji period, kada je bila strani samo jedna stranka. Onog trena. Tulumović je dodao da će i njegov savjetnik Abdullah Zukić, ako bude pravosnažno osuđen za zloupotrebu položaja, biti smijenjen.